Ljubitelji boksa će u subotu moći da uživaju u 20-ak mečeva boksera svih uzrasta i kategorija. Gostovanje boksera iz Crne Gore turniru daje epitet međunarodnog. Učestvuje 16 klubova iz Srbije, a imat ćemo i goste lige iz Crne Gore, klubovi koji su najavili njihov dolazak. Jedna od najboljih ekipa Budva i dve ekipe iz Podgorice, Bijelog polja isto dve ekipe, Berana i Nikšića. A iz Srbije su najavili iz Beogradske lige da će doći kao gosti lige da učestvuju na turniru. Veći deo mečeva na turniru imaće takmičarski značaj i bodovaće se za generalni plasman klubova koji se takmiče u okviru bokserske lige Šumadija. Ovo nam je šansa da se dokopamo drugog mesta na tabeli iza Radničkog iz Kragujevca, a borba za drugo mesto je između Palminih Tigrova i nas. Tako da nadam se da će naši momci biti spremni kao i u zadnja 2-3 kola gde smo pobedili u Kragujevcu i u Jagodini i u Trsteniku i Novom Pazaru. Velike su šanse da budemo drugi na tabeli. Turniru će prisustvovati i neka od najzvučnijih imena u istoriji srpskog boksa. Očekujemo dolazak našeg najtrofenijeg boksera svih vremena Mirka Puzovića, Miodraga Perunovića, Dobrašinovića, Đuričkovića, možda dođe Dragan Dimić. Koliko će ukupno biti mečeva znaće se na sam dan turnira nakon obavljenog žreba. Mečevi mlađih kategorija trajaće po minut ili dva po rundi, dok će stariji boksovati tri runde po tri minuta. Mi ćemo prijaviti najveći broj naših takmičara, a sad od žreba zavisi ko će sa kim da se upari ovo, a nekad se desi da se upari iz našeg kluba dva protivnika zajedno. S tim što mogu da najavim dolazak Đorđa Bujišića, našeg osvajača Zlatne rukavice, koji je učestvovao na balkanskim, evropskim i svetskim ovim turnirima, tako da će on boksovati najverovatnije sa najboljim bokserom Dašićem iz Kragujevca. S tim što nismo sigurni za Stefana Šarančića da li će učestvovati jer je imao povredu. I nadam se da će publika doći i imati šta da gleda. Nekadašnji član Miks Emilio Štehera Đorđe Bujišić, sada član boks kluba Braća Ribać iz Beograda, 2015. se u Prijepolju već borio sa Dejanom Dašićem iz Kragujevačkog Radničkog, tada u kategoriji juniora do 66 kg i bio je uspešniji. Tomašević kaže da se od boksera koji su trenutno članovi Miks Emilio Štehera u subotu najviše očekuje od Almira Memića, koji još ne zna za poraz. Početak turnira je zakazan za 15 časova.